Upravo je zadovoljstvo da danas ispred gradske uprave grada Pirota predam ugovor o prenosu sredstava za ultrazvučni aparat koji smo javnim pozivom kod Ministarstva za brigu o porodici i demografiju u martu mesecu potpisali. Ovo je jedna od tri mere populacione politike koje su ovog puta bile u javnom pozivu ovog ministarstva. Ja sam imala priliku i na potpisivanju ugovora da vidim da smo mi jedna od retkih lokalnih samouprava koja je dobila sve tri mere za koje je aplicirala. Prva mera je i realizovana, to je upravo ova mera ultrazvučnog aparata sa izuzetno jakom frekvencijom koja će pomoći kod reproduktivnog zdravlja naših žena, a i kod praćenja zdravlja ploda. Ovaj ultrazvučni aparat košta 6 miliona dinara. Ostale dve mere koje su u postupku realizacije su uređenje parka u ulici Vojvode Stepe i adaptacija uređenja vrtića Crvenkapa. Mere su još uvek u postupku realizacije, u kasnijem periodu ćemo izvestiti o tim merama. Ukupan poziv za ove tri mere iznosio je 15.264.500 dinara, od toga Ministarstvo za brigu o porodici i demografiji učestvuje sa 60%, što je izuzetno velika cifra od nekih 9.200.000 dinara skoro, a grad Pirot učestvuje sa 40% sredstava, što je nekih 6.200.000 dinara. Što se tiče ovog ministarstva, ovo nije jedini poziv po kome se grad je odazvao. U prethodnim godinama, kada je to bilo ministarstvo bez portfelja za demografiju i populacionu politiku, 2020. godine je nabavljen ultrazvučni aparat u iznosu 4,5 miliona dinara, a 2023. kod istog ministarstva za brigu o porodici i demografiju nabavljen je i ginekološki sto za osobe sa invaliditetom i CTG aparat u iznosu od 1.033.000. Što znači da gradska uprava i grad Pirot radi na merama populacione politike i da će se i u narednom periodu, kada budu pozivi i kod ovog ministarstva, ali i kod drugih ministarstava, odazvati i sve u cilju dobrobiti naših građana za kvalitetniji i bolji život.